Dobar dan i dobrodošli na novi video na kanalu Fudbalski zaljubljenik. Ja sam Dušan i kao što ste zaključili po naslovu videa, danas ću vam prezentirati najavu što se tiče prve polufinalne utakmice na ovogodišnjem Europskom prvenstvu koja će se odigrati između Italije i Španije, tako da ne dužim puno, nakon intro vas očekuje moje izlaganje. Na Wembley stadionu u Londonu odigrat će se, kao što sam već napomenuo, prva utakmica polufinala ovogodišnje kontinentalne smotre između italijanske i španske selekcije. Glavni arbitar ovog susreta bit će Nemac Felix Brih. Jedno od najdugovečnijih rivalstava u Evropi ponovo dolazi do izražaja u prvom polufinalu Eura 2020, kada će se sastati Italija i Španija na četvrtom uzastopnom Euru. U svojoj apsolutnoj tika-taka pompi, Španija je u finalu 2012. godine oduvala Italiju sa 4:0, ali se odnos snaga malo promenio od tada. Italija je izbacila La Rochu pobedom od 2:0 u osmini finala 2016. godine i dolazi na Wembley triumfovavši u svakoj od posljednjih 13 utakmica, a također je bila bez poraza u 32, 27 pobjeda i 5 remija. Njihov vrtoglavi tempo i sjajan završetak akcija pokazali su se previše za talentovani belgijski tim u četvrtfinalu. Španija Luisa Enriquea je u najmanju ruku zagonetna. Nakon remije u grupnoj fazi protiv Švedske i Poljske, pobedili su Slovačku sa 5:0 da bi stigli do osmine finala, gdje su ponovo postigli 5 golova, iako su bili potrebni produžeci da se dokreči Hrvatska. Niz propuštenih šanci, pogotovo u produžecima, omogućio je Švajcarskoj da dođe ponovo do 11 teraca u četvrtfinalu, ali protivnici vrhunske klase poput Italije možda će ipak izvući najbolje iz njih. Ove selekcije su se sastale do sada 37 puta. Uz 11 pobjeda Azura, bilo je i po 13 remija te triumfa Crvene furije. Ekipe se suočavaju na četvrtom uzastopnom Euru, kao što sam već malo pre napomenuo. Remizirale su 0:0 u četvrtfinalu 2008. godine u Beču, pre nego što je Cesc Fabregas postigao pobjednički 11-terac, tako da je Španija prošla triumfom od 4:2 na penale. Chiellini je tada igrao u poraženoj Italiji. Također su odigrali nerešeno 1:1 u uvodnoj utakmici Eura 2012. Pre nego što su ponovo ukrstili koplja u finalu koje je Španija pobedila sa 4:0, što je najveća pobjeda ikada u borbi za trofej. Naravno, govorim o evropskom šampionatu. Alba je postigao drugi gol na olimpijskom stadionu u Kijevu, Busquets je također bio u španskoj ekipi, a Bonucci i Chiellini su startovali za Italiju, iako je stariji povređen sredinom prvog poluvremena. Italija je prekinula dominaciju Španije na Euro 2016. godine, pobedivši se 2:0 u osmini finala na Stade de France, zahvaljujući golovima Giorgia Chiellinija i Graziana Pelea. Leonardo Bonucci, Alessandro Florenzi i zamjena Lorenzo Insigne su nastupali za Italiju. David De Gea, Jordi Alba, Sergio Busquets i Alvaro Morata su startovali što se tiče Španije. Timovi su se također sastali dva puta u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo 2018. godine. Utakmica u Torinu završila se 1:1 pre nego što je Morata postigao posljednji pogodak što se tiče Španije u pobjedi od 3:0 na Santiago Bernabeu stadionu u Madridu. Tako su Španci završili na vrhu grupe G, Italija iza njih, međutim Italijani su izgubili u play-offu od Švedske sa 1:0, tako da prvi put nisu uspjeli da se kvalifikuju za svjetsko prvenstvo od 1958. godine. Taj poraz iz 2016. jedini je poraz Španije od Italije u posljednjih 7 međusobnih mečeva, 2 pobjede i 4 remija, otkako su u augustu 2011. godine izgubili u Bariju 2:1 u prijateljskoj utakmici. Ovo je 38. meč za Italiju protiv Španije, što znači da su Azuri češće igrali samo protiv Francuske, 39 mečeva, i Švajcarske, 59. Italijani su sada zajednički najčešći protivnici Španije na nivou sa Portugalijom. Timovi će se ponovo sastati u polufinalu Lige nacija na milanskom San Siro 6. oktobra. Nebo je granica za Azure nakon divne predstave protiv Belgije. Italija je borila nekoliko nacionalnih rekorda na ovom euru, ali sumnje su se zadržale oko zaključaka koje treba izvući s obzirom na standard njihovih protivnika. Da li su Azuri bili spremni da pobede tim broj 1 na FIFA-noj rang listi? Triumf i nastup u Minhenu otklonili su sve sumnje. Momci Roberta Mancinija su spremni za bilo kakvu bitku.
Španija nema skrivene dubine. Oni su sve što možemo da vidimo. U formi živahni i uzbudljivi, a van forme pomalo naivni u odbrani i skloni mašenju šansi. I premda Luis Enrique prigovara o tome da bude zaustavljen igrajući sa dva leva štopera, statistika pokazuje da Španija više prima golova kada ta ključna kombinacija nisu Eric Garcia i Emerick Laporte. La Roja možda nije umiljena selekcija na ovom turniru, ali zasigurno treba očekivati zabavnu utakmicu, bar što se tiče njihove strane. Moguće postave oba nacionalna tima možete vidjeti na ekranu. Leonardo Spinazzola neće sigurno nastupiti nakon što je pretrpeo gadnu povredu Ahilove tetive, pobedi Italije nad Belgijom od 2:1 i Euro je za njega gotov. Emerson je vjerovatno zamjena za Spinazzolu na levom beku. Lorenzo Pellegrini također propušta okršaj sa Španijom, dok Alessandro Florenzi nastavlja da bude upitan. Roberto Mancini ima odluku da napadne. Ciro Immobile je loše nastupio protiv Belgije, njegovo mjesto ugrožava Andrea Belotti, dok Federico Chiesa će ostati na boku. Pablo Sarabia će obaviti magnetnu rezonancu radi otkrivanja problema sa aduktorom protiv Švajcarske, što je glavna sumnja. Ferran Torres može biti njegova zamjena. Luis Enrique vjerovatno neće napraviti velike promjene što se tiče svoje ekipe, Pau Torres će možda imati prednost u odnosu na Erika Garciju, pošto je bivši fudbaler Manchester City nastupio protiv Švajcarske, tako da bi se moglo desiti da štoper Villarreala bude zajedno sa Emerickom Laportom u srcu odbrane. Gerard Moreno iskoristio je svoju šancu protiv Švajcarske da ozbiljno izazove Alvara Moratu za startno mjesto unaprijed. Selektor Španije Luis Enrique bio je trener Rome u sezoni 2011-12. Te godine je za Rimljane igrao Daniele De Rossi, sada član stručnog štaba Roberta Mancinija. Spisak fudbalera koji su nekada igrali zajedno u klubovima ili je trenutno takav slučaj možete vidjeti na ekranu. Tako da to je bilo sve što sam vam pripremio za ovaj video. Nadam se da vam se dopao i da sada sa više informacija raspolažete što se tiče ove utakmice. Ako je tako, svakako ostavite like i pretplatite se na moj kanal. U komentarima ispod ovog videa svakako želim da pročitam i vaše mišljenja, odnosno napišite za koju ekipu smatrate da će proći u finale Evropskog prvenstva i naravno tačan rezultat te strelce. Hvala vam na gledanju, mi se vidimo u narednom klipu, a to je naravno već sutra, kada ću vam prezentirati najavu što se tiče drugog polufinalnog susreta, odnosno onog između Engleske i Danske. To je to, vidimo se vrlo uskoro, a do tada pozdrav!